Nikada neću znati ono bitno o tebi. Urlaš li ikada iz svega glasa? Prenosiš li se iz prostorije u prostoriju ili te upijaju zidovi? Bijesniš li kada te prekine zvonjava telefona? Vičeš li u slušalicu: ne trebam novu tarifu, riblje ulje ni kremu od puževe sluzi, tko to koristi i zašto? Plaču li gospođe iz reklamnih agencija jer si im opsovao najbliže? Imaš li koga da ti kaže: previše si grub i takav si čitav tjedan? Nikada neću znati ono bitno o tebi. Postao si jednoličan na snimci loše kvalitete. Preslušavam je znajući da raspon mora postojati kao što postoji božanstvo. Kao što postoji vječno sutra u kojemu su sadržane sve vrste jutarnje kave. Kao što postoji od iskona neki kiosk na glavnom križanju u nekom gradu koji traje već sat vremena duže od ovoga i s iskustvom govori: budućnost nije strašnija od 6 preglasnih ljudi. Nikada neću znati ono bitno o tebi. Koliko se daleko čuješ kada ti jave loše vijesti? Kada ti jave o smrti u drugoj vremenskoj zoni? Televizijom ili poštom? Što te pogađa više? Čuću te kada iz košnice izlete pčele, kada se u strahu sakrijem među hortenzije i kukutu, kada zaspim snivajući nevine koale koje nježno hraniš lišćem oleandra.